Nalazimo se na stadionu u Požegi. Značajna utakmica, finale Kupa regiona Zapadne Srbije između domaće Sloge, doduše domaće Požege i fudbalerki iz Topole, ŽFK Karađorđe. Službena lica na ovoj utakmici su delegat Obradović Dragoljub iz Kragujevca, Milovanović Milica, glavni sudija iz Kragujevca, Damjanović Andrijana i Jovanović Marija. Kapiten Jelkić Bojana kod domaćih i Živanović Aleksandra kod gostiju. Za domaći sastav nastupaju Mijušković Milica, Anđelić Magdalena, Perić Dragana, Radosavljević Dušica, Solujić Suzana, Maksimović Dana, Ćivišić Marija, Sunjević Sofija, Savić Anđela, Sulić Jelena i Jelkić Bojana. Za ekipu gošći iz Topole, Pavličević Anja, Gajić Tamara, Stanković Natalija, Marković Jovana, Mirković Jovana, Đuričić Ćosović Milica, Ivković Nataša, Vesović Milica, Živanović Aleksandra, Blažić Aleksandra, Janković Olgica i Knežević Zagorka. Na klupi Mesarović Milica, Živanović Marija, Marković Maja i Sretenović Anđela. Treba napomenuti i trenere. Prvi trener ekipe Požege je Vukotić Dejan, a kod ekipe Karađorđa Vujadinović Vlada. Hey!
Thank you.
Atena, Karađorđe, Ivanović Aleksandre, sve ćemo videti da li je ozbiljnija povreda. Odlična šansa. 100% šansa. Thank you.
Thank you.
Počeo je 44. minut finalne utakmice u Požegi između ženskog fudbalskog kluba Požege i ženskog fudbalskog kluba Karađorđe iz Topole. Rezultat 0-0. Zadnji minut regularnog dela. Ofsajd i ispravna odluka Jovanović Marije. I upravo na vreme sudija je osvirao kraj prvo poluvremena, rezultat 0-0 u Požegi. Stadion Železničara u Požegi, drugo poluvreme se očekuje da počne između domaće Požege i ženskog fudbalskog kluba Karađorđe iz Topole. Rezultat 0-0, Topolke su imale dosta više od igre, ali nisu postigle gol, ostao je rezultat 0-0. Sada ćemo vidjeti šta će biti u drugom poluvremenu. Finalna utakmica Kupa fudbalskog regiona Zapadne Srbije. Znači utakmica Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Finale. Topolke u 4 godine 3 puta igraju finale, 2 puta su osvojile finale. Ovo je treća šansa. U ekipama nema niko domaći, niko od gostiju, nema izmena. Milica Đuričić-Osović izvodi slobodan udarac.
i pored gola. Sudije, kao što sam najavio u prvom poluvremenu, iz Kragujevca, delegat iz Kragujevca, se lopta oštra na drugu stativu. To se upravo i desilo i dalje se ređaju napadi. Igračica Karađuže. Thank you.
health questions. Thank you.
možeš ti u gol. A? Daleko. A onda bar na penal. Za ekipu iz Topole, ženski fudbalski klub Karađorđe vodi golom Zagorke Knežević sa 1-0 na stadionu Železničara u Požegi. Vođstvo Gošći, 17. minut. Ima još dosta da se igra. Korner. Ipak je ženski fudbalski klub Karađorđe iz Topole svoju bolju igru materijalizovao i došao do tog gola zlata vrednog u finalu Kupa fudbalskog regiona Zapadne Srbije. Not
Мала ратоборна тројка домаќина. Trener izvodi da ne bi došlo do problema. Корнер еще один. Od gošći izlazi Vasović Milica, a ulazi igračica sa brojem 16, Stevanović Anđel. Izuzetno dobar udarac Živanović Aleksandre, golman na visini zadatka i ostaje 1-0 za gošću.
Izlazi strelac. Gola. Snježević. A ulazi igračica sa brojem 13. Mesarović Milica. Thank you.
Измена. U ekipi Karađorđe izlazi Gajić Tamara. Živanović Marija. Tu je pouzdana Milica Ćosović. Počeo je 40. minut finalne utakmice Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije između domaćina Požege i Prečak i Karađorđe iz Topole. Blažić Aleksandra je pogodila prečku. I ponovo preko prečke.
Blažić izgleda neće da postigne gol po zemlji, nego gađa prečku, pa šta bude. Sada Kornelić od Živanović Aleksandra. Još jedna izmena u gostujućoj ekipi, odlazi Marković Maja, a izlazi igračica sa brojem 6, Ivković Nataša.
i kraj utakmice u Topoli. Igračice ženskog fudbalskog kluba iz Topole, osvajačice kupa fudbalskog regiona Zapadne Srbije, pobedivši Slogu sa 1-0, idemo na teren. Devojke, ja bih da vas pozdravim. Hvala vam što ste učestvovali. Prvo da se zahvalim vama što ste došli do ovde. Hrabro borili se. Ovde su sad trenutno uspešnije gostujuće. Devojke, vama želim uspeha, sreća na pobedi i želim vam da pobedite tako i u prvenstvu. Hvala. Bravo.